Tijana Maksimović poznatija kao Tijana Ivon najverovatnije će dobiti produžetak pritvora na 30 dana zbog sumnje na krivično delo organizovane elitne dame i podvođenje devojaka. Starleta je sa još 35 osoba uhapšena u sredu uveče u vikendici nadomak Bijeljine, na procesuiranje je u petak data uveče u tužilaštvo Bosne i Hercegovine sa još 15 osoba. Prema pisanju medija iz Republike Srpske, Tijana je čamcem preko Drine ilegalno sa tri drugarice ušla na teritoriju Bosne. Neki navode da ove dame zarade godišnje 120.000 evra. Osim zarade, jedan od najvećih ciljeva takozvanih strleta jeste da uđu u političke krugove, tako onda mogu da ucenjuju ljude na važnim pozicijama. Ako se setimo, takve stvari navodno je radila masa diskrecija koja je ucenjivala političara da bi joj davao novac, ali uhapšena je bila i Mimi Oro, koja je spekulisalo se godinama bavi navodno elitnom radnjom. A 2014. je uhapšena zbog tog krivičnog dela. Njima je tada dežurni sudija odredio pritvor od 8 dana. Bilo kako bilo, najstarijem zanatu nema kraja i uvijek će izvirati nova i nova sveža lica, što po realitima, što po tajnim krugovima.